Sa nama je Stjepan Lončar, strijelac jednog ili dva pogotka Rijeke ovdje na Poljudu. Stipe, evo idete bravo, nešto. Bravo. Evo i predsjednik je s nama. Stipe, idete nešto. Zabio su se u Svidadu, zabio se na Poljudu. No, iako uvjeti su bili gotovo nemogući za igru. Pa da, evo, kao što vidite, ovo drugo poluvrijeme bilo stvarno bezuvjetno za igrati, ali evo, mi smo se izborili po ovakvom vremenu smo zabili za 2-1, tako da evo, čestitke svim dečkima na ovakvoj borbenosti, bez obzira kako je vrijeme, treba igrati svih 90 minuta po ovakvom terenu i izboriti se za 3 boda koje nama donose, može se reći 6 čak.